4. jul, Dan borca, nazvan još i praznik ustanka naroda Jugoslavije, obeležen je u Šidu organizaciji Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Ja sam zadovoljan s ovim obeležavanjem 77. godišnjice od Dana borca, mada smo objedinili to i Dan ustanka 7. jul. I vidite šta se dešava, na primjer, kod nas u Šidskoj opštini, to ide solidno, zavisi sve od lokalnih samouprava. Na primjer, ako uzme se u obzir da jedna liberalna i demokratska Nemačka nacizam i Hitlera ne prihvata i smatra ga neprijateljem države, a kod nas, u našoj eto državi, se rehabilituju neki saradnici Hitlera. Svečana sednica održana je u sali Skupštine opštine Šid sa članovima Subnora, predstavnicima rezervnih vojnih starešina, odreda izviđača Lazar Bibić i udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva. Nakon toga prisutni su položili vence palim borcima i žrtvama fašističkog terora na spomenik kod Petokrake i na spomen ploču kod Kulturno-obrazovnog centra. Sada taj praznik je obeležavan u okviru Subnora i on i dan danas traje. Postoje mnogi datumi u našim sjećanjima kojih se rado sjećamo, jedan od tih datuma je 4. juli. Dan borca je godišnjica sednice Politbiroa Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije održane 4. jula 1941. godine u Beogradu, na kojoj je donešena odluka o podizanju oružanog ustanka. 26. aprila 1956. godine proglašen je za državni praznik, a 2001. vlada Srbije je ukinula taj praznik. Taj praznik 4. juli i nije obeležava se, ali on značajan jer je odluka doneta u Beogradu. Odluka doneta u Beogradu, a veliki teret u toj antifašističkoj borbi podnio narod Srbije. Dakle, mi ga obeležavamo, obeležavat ćemo ga uvijek i treba mladim generacijama reći istinu. Mi smo narod koji ne prihvata fašizam. Mi smo narod koji se bori protiv fašizma, ne samo protiv fašizma, nego protiv svakog zla koje se u svijetu javlja. Prepoznate da smo vazda bili na strani onih koji se borili protiv zla. Pored ovog praznika, 7. jula bit će obeleženi praznik Dan ustanka Srbije u organizaciji Subnora Šid.